Staropazovačka opština tradicionalno ima najveći broj predstavnika tokom dva festivalska dana Panonskog vašara u Vrbasu. Dva dečija folklorna ansambla, Slovačko kuda Hero Janko Čmelik i kuda Branko Radičević iz Stare Pazove, pokazat će šta se radilo u Sremu kada je dečiji folklor Srba i Slovaka u pitanju. Folklornu tradiciju prikazat će i stari ansambli i grupe. Mi ćemo imati predstavnike iz Kulturničkog društva Slavko Gajin iz Vojke, nastupaju dve muške pevačke grupe, Fočaci i Peručićani. Zatim iz Slovačkog kulturničkog društva Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove imamo žensku pevačku grupu i solistu Anu Horvat. Udruženje građana Sana će nastupiti sa muškom i ženskom pevačkom grupom, dok kulturničko društvo Branko Radičević će predstavljati vokalni solista Teodora Aleksandrovski i folklorni ansambl koji će prikazati običaj iz Srema. Kada je Nova Pazova u pitanju, muška pevačka grupa Oko Sveti Sava će nastupiti također na ovom festivalu i iz kulturničkog društva guslara Branko Radičić iz Nove Pazove imat ćemo guslara Milorada Gardovića, imat ćemo muški pevački duet i mušku pevačku grupu.